U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Budući da je ove godine centralno obeležavanje najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsenje Gospodnjeg, u odnosu na mnoge prethodne godine, nešto kasnije, otuda se, evo, baš sad nalazimo u takozvanoj prvoj pripremnoj nedelji, koja ima i svoj naziv po osnovu evanđeoskog teksta koji smo upravo čuli. Sveta crkva od danas počinje pripremnu svoje verne dece za dane pokajanja, očišćenja duše od tela, za dane velikog posta. Pred nama je dakle veliki časni post, ali, braći i sestre, post nije moguć bez molitve, pokajanja i milosrđa. Veliki post nas podsjeća na starozavetno putovanje izraelskog naroda u zemlju obećanu, a nas treba da odvede u carstvo nebesko. Danas nas evanđeoski tekst podsjeća na molitvu i pokajanje, a iduća nedelja na milosrđe. Juče ste čuli novu pesmu, Pokajanija otvezi mi dveri žiznodavče, koja nas upravo poziva na pokajanje. Ali pošto pokajanje nije moguće bez molitve, danas nam crkva u evanđelju pričom o mitaru i fariseju pokazuje s kakvim duševnim raspoloženjem i kako se moliti Gospodu, e da bi On primio našu molitvu i naše pokajanje. Evo primjera kako treba i kako se ne treba moliti našem Gospodu. Dva čoveka u Jerusalimskom hramu, poznate ličnosti i sa uticajem na narod. Fariseji su važili kao naročito pobožni ljudi, a i pazili su da se zakon ispuni. Mitari, to jest carinici, su bili poznati u narodu, ali ne po dobru, imajući u vidu da su bili skupljači poreza. Fariseva je pobožnost bila spoljašnja, te je zbog ispoljene gordosti i sujete osuđen. I ono što je simptomatično, on se postavlja tako kao da je Gospod njegov dužnik, a ne obrnuto. Za razliku od fariseja, mitar biva pohvaljen zbog osjećaja grešnosti. Na nama je dakle da osudimo gordost, a prihvatimo smirenost. Presveta Bogorodice je bila pravi primjer smirenosti. Sjetimo se samo o njenih reči: evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj. A najsmirenije je svakako bio sam Gospod Isus Hristos, koji se nikada nije ponosio. Braći i sestre, dakle, podjednako možemo pričati kako o molitvi, tako i o gordosti, pa bi vašu pažnju zadržao najpre na molitvi. Evo, hvala je Gospodu, kao i svake nedelje i danas smo se okupili na molitvu i stajat ćemo skoro, pa možda i 2 sata. Pitanje glasi, da li ćemo iz hrama izaći opravdani ili ne? E, to isključivo zavisi od nas. A bit ćemo opravdani ako vapijemo Gospodu iz sve duše, ne obraćajući pritom pažnju ni na koga, ni na šta. Ali mi, razume se, spram svojih slabosti, stojimo i gledamo ko je kako obučen, ko je došao u hram, koji nas poslovi čekaju kod kuće, ko je šta pričao i prepričavao. E, to je ono što je za osudu. Kada je u pitanju gordost, braće i sestre, gordost je najstrašniji greh i jedan od smrtnih grehova. Gordost je pogubna karakterna čovekova osobina. Gordost je početak svakog greha i seme svakog zla. Gordost je najteže izlečiva bolest, jer je svojevrsni duševni tumor i to ispunjen gnevom. Gordost i smirenje su 2 puta, i to života i smrti. Blažen upokojeni i voljeni patrijarh Pavle veli: gordost je želja da sebe predstavimo boljim nego što
u stvari jesmo. Gordost se najčešće očituje kroz sledeća tri oblika, i to lepota, novac i vlast. Napominjući da je ovaj primer učinjen od manjeg ka većem stadijumu, u ostalom, uvek se manje i žrtvuje za veće. Ne zaboravimo da je ova nedelja i trapava, to jest nedelja u kojoj se sreda i petak ne poste. Po svetim ocima, mi ne postimo nedelju mitara i fariseja upravo iz razloga da se ne bi pogordili kao farisej, jer setimo se i njegovi reči: dajem desetak, postim dva puta u nedelji. Današnja priča nas opominje da se čuvamo licemerija, nepravednosti, grabljivosti, a da pazimo na pravdu, milost i veru. Da s osjećanjem grešnosti i u poniženju pristupamo Bogu na molitvu, praštajući svima, da bi Gospod primio molitvu i oprostio nama naša sagrešenja. Da ne sudimo, da ne bi bili osuđeni, nego da volimo i praštamo. Svega ovoga se opominjemo kako bi u post ušli spremni sa molitvom, pravdom i milostinjom. Dakle, Sveta crkva nas još pre velikog posta priprema, navikava nas na molitvu i pokajanje, pokazuje i milostinje Božije i istiniti put spasenja, a to je pokajanje. Potom, da bi svaki čovek osetio svoje grehove, oplakao ih kao mitar, zvapio za pomilovanje Gospodu, koji je uvek spreman da oprosti. Iskoristimo milost Božju, zablagodarimo mu na ljubav prema nama grešima, zablagodarimo mu na tome što nas na svakom koraku uči kako da se spasavamo. Zato pribegnimo svemogućem pokajanju. Zavapimo Gospodu kratkom molitvom: Bože, milosti budi nama grešima, i Gospod će nas spasiti. Amin.